Predsednik Ukrajine Vladimir Zelenski neće otputovati u Moskvu da se sastane sa svojim ruskim kolegom Vladimirom Putinom, izjavio je zamjenik ukrajinskog premijera Aleksej Raznjikov. Kako je rekao, zvanični Kijev Rusiju smatra zemlju agresorom jer u Donbasu drži svoje trupe. Zelenski će razgovarati sa Putinom onda kada se bude završio rat u Donbasu. Tada će biti moguće razgovarati o bilateralnim odnosima, rekao je on. Raznjikov je također rekao i da taj susret neće biti moguće organizovati u Moskvi. Da putujete u zemlju koja je agresor i da se sastajete sa predsjednikom te zemlje, mislim da je to veoma čudan predlog, rekao je on. Raznjikov je rekao i da u slučaju da se takav susret desi, on bi trebao da bude organizovan u pratnji francuskog predsjednika Emmanuela Macrona i nemačke kancelarke Angele Merkel.